Predsedniče, 18 igrača na prvoj poziciji, po tome je jasno da mora mnogo da se radi u ovom prelaznom roku. Ajmo neke detalje najpre o igračkom kadru. Što se tiče igračkog kadra, par igrača koji su bili sa nama u prethodnoj polusezoni otišli su iz Radničkog, ništa nije urađeno slučajno, većina njih je planski potražila druge klubove. Postoji par igrača koji su posle nove godine izašli sa nekim nerealnim uslovima i jednostavno Radnički nije spreman da ispoštuje to i to je uzrok njihovih odlazaka. Što se tiče prelaznog roka, radi se na tome, već scouting se radio i tokom polusezone. Imamo neki igrači koji su za nas interesantni, jeste da se sada otvorila se za pojedine pozicije, se otvorila mogućnost za dovođenje novih igrača s obzirom da nismo računali na njihove odlaske, ali ja verujem u sportski sektor uprave i stručnog štaba i nadam se da ćemo dovesti pojačanja, ali neće to biti veliki broj igrača. Ja očekujem 2 do 3 samo nova lica u pripremnom periodu koji će opravdati epitet pojačanja. Kao i u prethodnom periodu, posvetit ćemo mnogo više pažnje našim igračima, dobit će veće šanse u odnosu na raniji period i slovno mogu kažem, očekujemo njih i bolje igre i bolje partije. Navijače Radničkog zanima da pomenemo, pričali smo ranije, Spasić se vratio na Island, mnogo igrača otišlo, golman Perić, ajde da pomenemo imena. Pa što se tiče imena, Perić i Disić od golmana, Tanasković, Tasić, Fuad Salihović, Ilić, Stefan Spasić i to je, ja mislim, i Kuštrimović. Gradske priče ili ne pominju da su za Miloša Spasića zainteresovani neki veliki klubovi? Ne samo za Miloša Spasića, postoji interesovanje za nekoliko igrača iz klubova koji se takmiče u prvoj ligi i super ligi, što znači da se u Radničkom dobro radilo u prethodnom periodu, da podsjetim samo da su u prethodnom prelaznom roku iz Radničkog otišla 2 igrača koja su u super ligi. Vidjet ćemo, prelazni rok traje nekih mjesec dana, vidjet ćemo šta će se tu dešavati. Što se konkretno tiče Miloša Spasića, Miloš Spasić ostaje igrač Radničkog i sa sigurnošću mogu reći da neće napustiti ovaj klub. Na ostalim mladim igračima je takođe da se dokažu, ali i za njih postoji interesovanje. Od 2008. čekamo tu prvu ligu, pretpostavljam da su ambicije nepromenjene. Kakva je finansijska situacija, kako ulazimo u ovu novu 2016? Zahvaljujući lokalnoj samoupravi, mi smo 2015. godinu, tako reći, finansijski očistili sve obaveze koje smo stvorili u 2015. godini. Smo očistili, čak i igračima nakon 10 godina je isplaćena i ta novembarska zarada. Što se tiče prve lige, sigurno Radnički zaslužuje da bude u toj prvoj ligi, ali sve to moramo da prođemo kroz utakmice i na kraju ako bodovni saldo kaže da smo prvi, mi smo prvi, ako ne, onda ćemo se takmičiti u srpskoj ligi, ali ponovo kažem, nećemo siliti ništa, nećemo dovoditi brojna pojačanja, a da tokom polusezone budemo oštećeni ili jednostavno ne ide i da se to zaboravi ubrzo i da ponovo naredne godine kažemo kako nismo uspjeli pa ćemo ponovo da jurimo prvu ligu. Radnički zaslužuje prvu ligu, ali sve to moramo na terenu i moraju igrači da izbore prvu ligu. Dosta pažnje i u narednom periodu obratit ćemo za mlađe selekcije. Očekujem tu dobra pojačanja u trenerskom kadru. I naš prioritet je da mnogo veću pažnju obratimo na te mlade izdanke, jer nekakav naš dugoročni cilj je da Radnički u budućem periodu živi od svoje omladinske škole, a ne od lokalne samouprave, s obzirom da je već posljednjih par meseci aktuelan i novi zakon o sportu koji predviđa dosta manje para po tome bi išlo u fudbalskom klubu, tako da mi moramo da računamo i na to i da
svoje planove krojimo na osnovu toga. Znači, naš cilj je da Radnički u nekom doglednom periodu živi od svoje dece, a ne od pomoći lokalne samouprave, koja, ponovo još jednom napominjem, da nije nje fudbalski klub Radnički bi bio ugašen. Što se tiče finansija, znatno su umanjena dugovanja i mogu slobodno reći da je cilj ove uprave da do leta Radnički više ne duguje nikome ni dinar i da bude klub kao jedan od retkih u Srbiji koji nema dugovanja prema nikome, a svoje obaveze izmire redovno. Bilo je u poslednjih 5 godina stalno reči o toj saradnji sa Fudbalskim savezom. Imali pomaka ili bilo neki kontakt? Pa što se tiče Fudbalskog saveza, u toku su izbori u Fudbalskom savezu. Tu očekujemo ovaj izbor novih rukovodioca što se tiče našeg regiona i što se tiče Fudbalskog saveza Srbije. Ništa ne bih tu previše o tome, jednostavno nemate sa kim puno ni da pričate, niti da se dogovarate u ovom trenutku, ali Radnički je i do sada tražio samo jedno, to je da se igra fer i pošteno i ništa više.